U Skupštini opštine Sokolac nije prihvaćen nacrt rebalansa opštinskog budžeta za ovu godinu, jer su odbornici skupštinske većine bili uzdržani prilikom izjašnjavanja o ovom dokumentu, rekao je predsjednik Skupštine opštine Sokolac Sretko Marijanović. Što se tiče nacrta rebalansa budžeta za 2021. godinu, skupštinska većina je ostala dosljedna onom što smo dogovorili i na prethodnoj skupštini. Iz tog razloga smo ostali uzdržani i ne bih tu imao šta dodatno reći. Odbornici Skupštine opštine Sokolac trebalo je da razmatraju i nacrt opštinskog budžeta za narednu godinu, ali je rasprava izostala jer Ministarstvo financija Republike Srpske nije dostavilo saglasnost na nacrt budžeta, pa je sjednica prekinuta, naveo je predsjednik Skupštine opštine Sokolac Sretko Marijanović. Što se tiče današnje redovne osme sjednice Skupštine opštine Sokolac, došlo je do prekida iz razloga što je dnevni red usvojen onakav kakav je i predložen, a u toku rada posle druge tačke dnevnog reda, na trećoj tački dnevnog reda, došli smo do saznanja da Ministarstvo financija nije zvanično još uvijek dostavilo saglasnost na predlog budžeta za 2022. godinu. Iz tog razloga po statutu, po članu 88 stav 2, ja sam kao predsjednik Skupštine imao pravo da prekinem rad Skupštine kako ne bi došlo do narušavanja poslovnika o radu Skupštine opštine Sokolac. Razlog prekidanja skupštinskog zasjedanja komentarisao je i načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica. Ja sam se čuo jutro sa ministarstvom i rečeno mi je da je ministarka na sastanku kod predsjednika vlade i da se očekuje za jedan sat najdalje dolazak. Ja sam rekao, mislio sam da će potrajati rasprava o nacrtu rebalansa budžeta i iz tih razloga nismo ni povlačili ovu tačku dnevnog reda, iako sam ja ubijeđen u to da skupštinska većina će isto postupiti i sa nacrtom budžeta za narednu godinu kao što je postupila i sa nacrtom rebalansa budžeta. Imamo neke stvari koje smo morali riješiti. Isto tako, evo jutro smo dobili isto jedan akt od vlade, od Ministarstva financija, gdje je treba da uvrstimo isto u naše dokumente projekat izgradnje ski lifta, jer je opština Sokolac se obratila vlade Republike Srpske za taj projekat, između ostalog i sa drugih pet projekata, i da je avansno izvršila plaćanje vlada Republike Srpske dobavljačima za ski lift, a da treba opština Sokolac da proknjiži i da opština Sokolac obezbedi originalne fakture i da dostavi vladi ministarstvu najkasnije do kraja decembra ove godine. Vidjet ćemo šta će se desiti, ali nisam uopšte optimista da će se usvojiti i nacrt budžeta za narednu godinu. Uglavnom ćemo se snalaziti. Nastavak sjednice Skupštine opštine Sokolac zakazan je za ponedjeljak 6. decembra.